Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Vlatko Stijepović, a vi gledate emisiju Bez uputa. Emisiju Zdravlje i medicini na programu Atlas televizije. Evo, na kraju godine, definitivno vrijeme, poštovani gledalci, za sumiranje postignutih rezultata, kao i za planiranje za narednu godinu. U našoj emisiji, da tako kažem, upravo iz toga razloga, naš i vaš specijalni gost, koji će nam približiti i projekciju razvoja ili ulaganja u zdravstvenom sistemu sa pozicije Fonda zdravstvenog osiguranja, kao i sa rezultatima koji su postignuti u protekloj godini. Pa naš i vaš današnji gost, dr. Kenan Hrapović, direktor Fonda zdravstva Crne Gore. Dobar dan, doktor, i dobrodošli u emisiju Bez uputa. Dobar dan i hvala na pozivu i pozdravljam vaše gledalce, a posebno želim da pozdravim naše drage studente koji su danas sa nama, studente medicinskog fakulteta, budućnost naše medicine. Upravo ste, i da kažem ono što sam htio da prvo kažem, da su već tradicionalno sa nama u emisiji Bez uputa, medicinski fakultet preko svojih studenata daje punu podršku realizaciji naše emisije. Evo na početku, direktore, da meni se čini ono na čemu i počiva ili na čemu se zasniva sami rad i projektovanje nekih planova u realizaciji određenih aktivnosti, pogotovo u zdravstvenom sistemu, jeste projekcija budžeta za narednu godinu. Svjedoci smo da, da tako kažem, imamo različite podatke i u medijima plasirane od onoga šta su to stvarne protive i šta je to što je predviđeno ili nacrtom ili predlogom budžeta za narednu godinu. Pa neko ko je definitivno pozvan da nam o tome i najbliže saopšti, to ste vi, pa bih vas zamolio da nam odgovorite, dakle, kolika je procjena ili koliki je predviđeni budžet za zdravstveni sistem ili fond zdravstva u narednoj godini. Tako je, osnovna kategorija od koje polazimo prilikom planiranja svih naših aktivnosti za narednu godinu je upravo koncept, odnosno iznos budžeta za narednu godinu. U javnosti su bile prezentirane neke procjene koliko je to smanjenje budžeta za zdravstvo za narednu godinu. Slobodno mogu da kažem da su to ipak neke neprecizne formulacije, odnosno iznosi. Ono što je fakat, što su činjenice, jeste da je budžet za Fond zdravstva za narednu godinu opredeljen na nekih 165,5 miliona eura, što je u odnosu na ovogodišnji usvojeni budžet na početku godine manje za nekih 5,5 miliona eura. A u odnosu na rebalans budžeta koji je bio sredinom ove godine, kada nam je smanjen budžet za nekih 1.100.000 eura, znači smanjen je budžet za narednu godinu u iznosu od nekih 4,5 miliona eura. Shvatam i razumijem i taj podatak koji je saopšten u javnosti da je budžet smanjen za nekih 2 miliona eura, vjerovatno iz razloga što nije uzeta u obzir činjenica da je za narednu godinu Institut za javno zdravlje predviđen da bude potrošačka jedinica fonda u okviru Fonda zdravstva, jeste, jer je prethodne dvije godine institut funkcionisao kao nezavisno pravno lice, imao je svoj budžet. Dakle, ove godine, odnosno za narednu godinu, je projektovano da to bude budžetska potrošačka jedinica Fonda zdravstva i samim tim nam je, znači, realno smanjen budžet za nekih 5,5 miliona eura u odnosu na ovogodišnji usvojeni, odnosno 4,5 miliona u odnosu na rebalansirani budžet ove godine. Ono što bih također istakao jeste da je Institut za javno zdravlje radio procjene potrebe za njihov budžet za iduću godinu i prema podacima koje sam ja dobio, njihove analize pokazuju da je projektovani budžet za narednu godinu u okviru njihove pozicije na nivou nekih 70% očekivanih realnih potreba kako bi institut mogao da funkcioniše na optimalnom nivou. To je svakako zabrinjavajući podatak, s obzirom da znamo za sve koje oblasti je definisan da radi Institut za javno zdravlje i koje vrste usluga pruža za naše osiguranike. A recite nam, koje su to, evo, radi naših gledalaca, opšte populacije, šta predviđa jedno planiranje jednog budžeta i šta su to obaveze predviđene ovim budžetom kada se sami predlaže i planira? Pa to je jedan detaljan, kontinuirani rad koji se ne radi mjesec ili dva. Znači, mi u kontinuitetu pratimo izvršavanje svih naših obaveza prema dobavljačima, prema zdravstvenim ustanovama i na osnovu tih pokazatelja u kontinuitetu planiramo naše aktivnosti za naredni period. Svakako mi radimo kvartalne, mjesečne i polugodišnje analize ostvarenja naših rezultata, odnosno rezultata naših zdravstvenih ustanova i naših obaveza prema dobavljačima koje moramo da ispoštujemo. Čim smo preuzeli neku obavezu, moramo da ispoštujemo. Ono što jeste fakat da je za narednu godinu predviđeno smanjenje, kao što sam rekao, pojedinih budžetskih pozicija,
koje se odnose prije svega na smanjenje bruto zarada i ostalih ličnih primanja, kako u zdravstvenim ustanovama na nivou Crne Gore, tako i u Fondu zdravstva. Također su smanjene neke pozicije za kapitalne izdatke, za izdvajanja za održavanje zdravstvenih objekata, izdvajanja za materijalne troškove itd. itd. Recite nam, evo, on predviđa postojeći predlog budžeta za narednu godinu, da li predviđa, jer svjedoci smo da u narednom periodu imamo obaveze fonda iz proteklog perioda, neizmirene, tako kažem, obaveze koje su iz godine u godinu bile veće. Vi ste svjedoci da je u protekloj godini došlo do određenih ušteda na nivou budžeta samog fonda zdravstva, ali koje su sad konkretno obaveze ili dugovanja fonda iz proteklog perioda? Na kojem su oni nivou? Pa mi smo strogom kontrolom namjenskog trošenja državnog novca, odnosno državnih sredstava, i prošle i prije dvije godine uštedili ogroman iznos sredstava, odgovarajući iznos sredstava, i namjera nam je bilo da ta sredstva kroz preusmjeravanje vratimo u zdravstveni sistem, prije svega u smislu smanjenja nagomilanih obaveza iz prethodnog perioda. Podsjetit ću samo da su te obaveze na kraju 2009. godine iznosile preko 31 milijuna eura. Uz pomoć vlade Crne Gore, odnosno ministarstva financija, preuzet je dio obaveza za prošlu i pretprošlu godinu i taj nivo obaveza je sveden na nekih 16 miliona eura. To su obaveze prema dobavljačima za medicinska sredstva, opremu, lijekove, potrošna materijalna sredstva itd. S tim što bih naglasio da ove godine ministarstvo financija, nažalost zbog sveukupne financijske situacije u sistemu, u državi cijeloj, nije preuzelo nijednog eura obaveza prema dobavljačima, tako da ćemo te obaveze morati da prenesemo u naredni period. Ovdje bih se zadržao još malo na samoj projekciji, znači realizacije budžeta u Fondu zdravstva. Svjedoci smo da je on, vi ćete to nam približiti, po Bismarckovom modelu, dakle da osnovu čine doprinosi, uplata doprinosa samih osiguranika. Kako se pokazao ovaj model konkretno kod nas? Pa da vam kažem, naša koncepcija jeste da funkcionišemo po Bismarckovom modelu. Nažalost, trenutna situacija nije takva, jer mi smo od 1. januara 2010. godine postali klasična budžetska potrošačka jedinica u okviru konsolidovanog budžeta Trezora države, odnosno Ministarstva financija. To znači da se koncept finansiranja po Bismarckovom modelu stavlja u drugi plan. To nije u skladu sa, prije svega u skladu sa Zakonom o zdravstvenom osiguranju, koji definiše i propisuje fonda kao kupca zdravstvenih usluga za naše pacijente, odnosno za naše osiguranike. Sadašnji model funkcioniše po ekonomskoj klasifikaciji koji obavezuje Fond zdravstva da plaća usluge za zdravstvene ustanove po određenim tehničkim specifikacijama, odnosno specifikacijama budžetskim za potrošnju kako lijekova, sredstava, medicinskih, struje, vode, telefona itd. Znači svih potrošnih kategorija za svaku zdravstvenu ustanovu. Što je upravo, kažem, odnosno ne korespondira sa obavezama fonda koje su definisane Zakonom o zdravstvenom osiguranju, a to je obaveza fonda da se mora postaviti kao kupac usluga za naše osiguranike. Šta to znači konkretno? Mi smo u obavezi da za svakog našeg osiguranika nađemo najbolju zdravstvenu uslugu i mi smo ti koji potpisujemo ugovore sa svakom zdravstvenom ustanovom u Crnoj Gori i na taj način definišemo određeni obim prava i obaveza i zdravstvenih ustanova sa jedne strane i fonda prema njima sa druge strane. Oni su tim ugovorima u obavezi da ispune ono što je definisano ugovorom, da pruže određeni broj zdravstvenih usluga, a naša obaveza da kontinuirano pratimo na koji način se te zdravstvene usluge pružaju, kakav je kvalitet tih zdravstvenih usluga i na kraju da plaćamo te zdravstvene usluge za naše građane. Evo, ja bih se ovdje kratko osvrnuo, vi ste rekli dijelom, ali na ovaj trezorski način finansiranja koji je uveden od 2010. godine kod nas ovdje u Crnoj Gori i njegove nedostatke. Možemo slobodno reći, pogotovo nakon organizacije neke zaista uspješne konferencije, gdje smo imali prilike da čujemo kakva su mišljenja ili iskustva zemalja regiona. Prije svega ja bih istakao možda kao najbolje iskustvo Republike Slovenije, gdje je bio i direktor Fonda zdravstva iz Republike Slovenije, dr. Fakim, koji je istakao da je upravo taj trezorski sistem, od njega se odstupilo u većini zemalja evropskih zemalja. Pa mislite li, da li i vi
isto tako imate to mišljenje? Upravo na fonu naših aktivnosti zadnjih godinu dana išli smo sa idejom da na tom okruglom stolu pozovemo sve relevantne ljude koji se bave tim poslom mnogo godina unazad i prije nas. Dakle, ono što smo čuli na okruglom stolu prije svega od direktora fondova iz okruženja jeste da je takav model već prevaziđen, kakav mi trenutno imamo, i da se model na kom mi insistiramo upravo pokazao kao jedan efikasan model u smislu racionalnog trošenja i korišćenja državnih sredstava. U kom smislu? U tom smislu da fond ima na raspolaganju sredstva koja su opredeljena za njega i da će fond najbolje upravljati tim sredstvima kroz koncept kupovine zdravstvenih usluga. Sadašnji koncept nam to ne dozvoljava. Ovdje bih istakao i moment da, evo, ne znam koliko to opšta populacija zna, ali direktori zdravstvenih ustanova, kažemo od tercijalnog kliničkog centra, od domova zdravlja, oni ne raspolažu trenutno sa određenim finansijskim sredstvima, niti se njima upravljaju, upravo iz toga razloga ne mogu ni da definitivno kreiraju, rekao bih, ako slobodno možemo tako reći. Da li su to upravo ti nedostaci o kojima pričamo, gdje Fond zdravstva nema ugovornu stranu o ovim uslugama koje pričate? Vlada Crne Gore je donijela nekoliko strateških zakonodavnih rješenja kojim upravo podržava ovaj koncept. Dakle, usvojena je strategija za primjenu takozvanog DRG modela plaćanja zdravstvenih usluga. To je plaćanje usluga po dijagnostički klasifikovanim dijagnozama za svaku dijagnozu koja je standardizowana. To znači da Fond zdravstva upravo kupuje usluge i plaća po tako dijagnosticifiranim, ako mogu tako da kažem, procedurama, i na taj način se mi obavezujemo da plaćamo usluge za svaku zdravstvenu ustanovu. U tom smislu smo mi kao jedna vrsta pilot projekta već krenuli u potpisivanje ugovora od 1. jula ove godine i potpisali ugovore sa svih 18 domova zdravlja i 7 opštih bolnica. Nismo potpisali ugovore sa 3 specijalne bolnice i kliničkim centrom. Tim ugovorima smo jasno definisali naše prava i obaveze. Već intenzivno 3 mjeseca radimo na analizi takvih ugovora i došli smo do odgovarajućih pokazatelja kako na nivou primarne zdravstvene zaštite, tako i na nivou opštih bolnica. Negdje imamo previše pružen broj usluga u odnosu na ugovoreni, negdje imamo povećan broj bolničkih dana u odnosu na ugovorene, a negdje je smanjen broj pruženih usluga za naše osiguranike. To su pokazatelji koji nam upravo pokazuju da idemo u pravom smjeru. A ono što je također značajno, da smo mi juče imali završnu prezentaciju projekta uvođenja DRG-a u naš zdravstveni sistem, gdje je konzorcijum koji već godinu i pol dana sprovodi taj projekat za potrebe Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva preko Svjetske banke. I već imamo analizirane podatke od avgusta mjeseca za opšte bolnice i za klinički centar. Ti pokazatelji koje smo juče čuli nam upravo daju neke afirmativne elemente kako u kom pravcu dalje da idemo. Dakle, mi ćemo od polovine iduće godine krenuti u punu implementaciju tog modela plaćanja, s tim da moram da naglasim da praksa zemalja koji su uvele taj model pokazuje da će implementacija trajati nekih od 3, pa u nekim zemljama i do 5 godina je trajala. Ja se nadam da će kod nas biti kraće, jer smo na vrijeme organizovali koncepcijski taj model kako ćemo da primjenjujemo i moram da kažem i istaknem odličnu saradnju sa svim zdravstvenim ustanovama koje podržavaju ovaj model. Jer šta to znači? Svi oni koji pruže kvalitetnu zdravstvenu zaštitu bit će im naravno plaćena ta usluga, a onda će svaka institucija da se takmiči, ako mogu tako da kažem, da pruži što veći broj usluga, što kvalitetnije usluge, i ono što je bitno za naše osiguranike, pacijente,